Vreme je za naš sajt. Portal polimlje.rs nudi vam najnovije informacije iz Brodareva, Prijepolja, Priboja, Nove Varoši, Zlatibora i Užica. Prvi nezavisni sajt u Prijepolju. Polimlje, online medija. Tu su i vesti iz zemlje, regiona i sveta. Zabava, dečji kutak, servisne informacije, najave, mladi u akciji i još mnogo toga. I još mnogo toga. Portal polimlje.rs. Naš portal.